Uvaženi gledaoci, dobroveče, pratite InfoPlus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a ovo su vijesti koje su obilježile 27. novembar. Predstavljena platforma za formiranje vlasti u glavnom gradu. Opozicija prelijepila novi logo Skupštine Crne Gore. Predsjednik opštine Pljevlja kazao da su došla nova vremena za taj grad. Sjutra promjenljivo oblačno, krajem dana slaba kiša. Skupština Crne Gore ima dušu koju čini i novi logo koji svjedoči o trajanju Crne Gore. Postupak opozicije, odnosno poslanika Demokratske partije socijalista koji su prelijepili novi logo Skupštine, ne služi im na čast. I za njih i za sve one kojima nije drago što ćemo mi uvesti Crnu Goru u Evropsku uniju, poručujem, ne smetajte, kazao je predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić. Poslanici Demokratske partije socijalista su u znak protesta prelijepili novi logo Skupštine Crne Gore papirima na kojima je latinicom pisalo Skupština Crne Gore uz poruku da je ovo civilizovan protest protiv necivilizovanog ponašanja predsjednika Skupštine Andrije Mandića. Mandić međutim kaže da se radi o vrsti napada na zakonodavni dom, te da ovakva djela ne služe na čast opoziciji. Dugo sam bio opozicija u ovom parlamentu i nikada mi nije palo na pamet da ono što je definisala parlamentarna većina ovdje u ovoj sali mijenjam. Znam da ima mnogih koji će se kritički odnijeti i prema tome kako je uređena danas Skupština, kako ona izgleda, ali se sjećam dugi niz godina kako je to izgledalo i moram da kažem da Skupština Crne Gore nikada ljepše nije izgledala nego danas. Dodaje da Skupština danas ima dušu koju čini i novi logo, te da on upravo svjedoči o trajanju Crne Gore. Crna Gora je stara država. Uz Srbiju, od svih bivših jugoslovenskih republika koje su danas nezavisne države, Crna Gora je najstarija država. Ja znam da se to mnogima ne sviđa, jer Crna Gora nema veliki broj stanovnika, Crna Gora nema potencijale ekonomske kao što ima recimo jedna Hrvatska ili Slovenija, ali ima jednu veliku tradiciju, a ta tradicija je i ova prelijepa zgrada na Cetinju, koja je najljepša zgrada po našem mišljenju u Crnoj Gori, koja je logo Skupštine Crne Gore. Ističe da je bio veoma zabrinut kada je dobio obavještenje da se vrši prelijepljivanje logotipa. A mi smo upravo u ovom vremenu prvi put dobili da zastava Evropske unije se nalazi ovdje u holu Skupštine Crne Gore. Mi prvi put imamo da na albanskom pismu, odnosno na albanskom jeziku, imamo napisano u Skupštini Crne Gore Skupština Crne Gore, što svjedoči o tome koliko poštujemo autohtone nacionalne zajednice koje zajedno sa Srbima, Crnogorcima, Bošnjacima, Hrvatima čine onaj šaroliki lijepi spektar koji je Crna Gora. Mandić naglašava da takav pristup ne odgovara bivšem režimu, kao ni šansa Crne Gore da postane prva naredna članica Evropske unije. Njihova djela, njihova povezanost sa organizovanim kriminalom, njihova potreba za pljačkom Crne Gore, njihova bahatost i njihova želja da imaju milione i milijarde evra na grbači ovog naroda srušena je 2020. godine i sada treba samo da ne smetaju. Lista za bolju Podgoricu koju čine Pokret za Podgoricu i Građanski pokret Tura predstavili su platformu za pregovore za formiranje vlasti u Podgorici. U njoj, kako su istakli, nema imena, već samo razvojni projekti sa jasnim planom za njihovo ostvarenje, kojima svima mogu biti prihvatljivi. Parlamentarnim izbornim listama u glavnom gradu nudimo platformu koja podrazumijeva poštovanje Ustava, međusobnu saradnju, poštovanje zakona o lokalnoj samoupravi, zakona o glavnom gradu i statuta glavnog grada, sprovođenje lokalnih reformi sa fokusom na odgovornost i efikasnost, rekla je Nađa Ljiljanić, odbornica Pokreta za Podgoricu, predstavljajući platformu za formiranje vlasti u Podgorici. Ljiljanić je navela i niz projekata koje planiraju da realizuju prvih 100 dana. Između ostalog, to su gradnja istočne tribine stadiona, trg Božane Vučinić, nabavka autobusa, rješavanje problema saobraćaja, kao i besplatan javni prevoz za penzionere i još dugi niz ostalih projekata. Mi smo prije svega ono što smo obećali građanima i što smo tokom čitave kampanje i govorili, mi smo napravili platformu. Vjerujte da je ovo jedan ozbiljan dokument, također ovo je veliki iskorak u demokratskom
pregovaranju i mi se nadamo da će biti političke zrelosti da se prije svega pročita ovaj dokument i da se pogledaju svi aspekti i svi projekti koji se mogu ostvariti u ovom glavnom gradu. Mislim da i građanima više dosta partija i dijeljanja kolača. Mi smo ozbiljni ljudi koji smo stali iz ove platforme i kao što su kolege već rekli, mi ćemo sačekati da vidimo kako će se druge partije odrediti prema našoj platformi. Funkcioner pokreta URA Mileta Radovanić kaže da su platformu radili par sedmica, te da se u njoj ne nalazi ni jedno ime. On je istakao da su građani tražili promjene. Razumijem da postoji određeni senzacionalizam kod medija, nema imena i prezimena u platformi i kažem, ona se sprovodila i na njoj se radilo proteklih par sedmica i ni u jednom trenutku se nije pominjalo bilo koje ime. Jednostavno, nijedna platforma do sada nije pominjala bilo kog personalno, mislim da je tako bilo i u prethodnom periodu, a mi naravno imamo našeg kandidata za gradonačelnika za koga i dan danas tvrdimo da je dobar kandidat za gradonačelnika. Na pitanje da li su odustali od Luke Rakčevića za gradonačelnika, Radovanić je kazao da ako se imena ne spominju u platformi ne znači da se odustalo od bilo koga. Miloš Krstović iz Pokreta za Podgoricu kazao je da platforma nije sveto pismo, te da žele da se ostale partije izjasne. Taman kada smo pomislili da više nećemo svjedočiti da političke grupacije koje osvajaju jedan ili dva mandata na izborima postavljaju uslove o formiranju vlasti, imamo trenutnu situaciju u Podgorici. Da je Luka Rakčević najbolji izbor za gradonačelnika, to bi se pokazalo na izborima, kazao je ministar prostornog planiranja, urbanizma i državne imovine i funkcioner Nove srpske demokratije Slaven Radunović, gostujući u emisiji Pres Plus sa Rajkom Rajčević na Adria televiziji. Radunović kaže da se od promjene vlasti 2020. godine u Crnoj Gori polako uspostavljaju demokratska pravila, te da lista sa malim brojem osvojenih mandata prema tim pravilima ne može delegirati gradonačelnika glavnog grada. Velike su bile ambicije liste koja je nosila ime predsjednika Milatovića i čiji je kandidat za gradonačelnika bio gospodin Rakčević. Takva im je i kampanja bila i širili su atmosferu da će da imaju praktično preko 20%. Ja sam nekako mislio da neće doći do ove vrste ponavljanja, da nas neko opet ubjeđuje da je prava osoba za gradonačelnika ona koja je dobila dva poslanička mandata. Ističe da je Rakčević zaista najbolji izbor za gradonačelnika glavnog grada, građani Podgorice dali mnogo veću podršku listi za bolju Podgoricu. Oni su potpuno drugačije glasali i upravo je. Gospođo Borovinić, naravno, vi znate da je naša lista dobila vrlo malo manje nego prvo plasirana sa strane ovog bloka, ali nama ne pada na pamet da mi tražimo mjesto gradonačelnika jer se jednostavno znaju pravila. Ko je osvojio najviše glasova, taj je gradonačelnik. Komentarišući projekat Velje Brdo, Radunović kaže da će ga, imajući u vidu njegove razmjere, sprovoditi bar dvije ili tri vlade. Svi oni koji danas kritikuju će se u to uključiti. Pitanje je samo dana. Vjerujte, vidit ćete da će da bude tako. Nema tu nikakve prevare. Postoje jednostavno neki što proceduralni, što tehnički rokovi koji moraju da isteknu. Kada je u pitanju prostorno-urbanistički plan Podgorice, Radunović navodi da će biti usvojen do nove godine. Nakon toga, dodaje, ne postoje nikakve prepreke za početak gradnje. Prva faza gradnje će da ima oko 5000 stanova. To je prva faza. Bez kuća nego stanovi. Pričam sad samo o stanovima i to pričam samo o stanovima koji će da gradi država. Plus će da bude i dio stanova za komercijalnu izgradnju i naravno prateći objekti. Prema najnovijim projekcijama planirano je oko 15.000 stanova koje će graditi država. Za grube radove u sljedećoj godini je obezbijeđeno 10 miliona eura iz budžeta. U 2025. godini će biti gotovo idejno rešenje, a 2026. godine se može početi sa izgradnjom, zaključio je Radunović. Infoplus, nastavljamo vijestima sa političke scene.
Lideri koalicije za budućnost Crne Gore, Andrija Mandić i Milan Knežević, obratili su se vrhovnom državnom tužiocu Miloradu Markoviću, tražeći da im dostavi informaciju da li su postupajući tužioci Siniša Milić i Zoran Vučinić u završnoj riječi bili upoznati sa činjenicom da je od strane SDT-a formiran predmet protiv Zorana Pažina, Milivoja Katnića i Saše Čađenovića. Ukoliko jesu, onda s pravom konstatujemo da su doprinjeni novoj kontaminaciji i onako kontaminiranog postupka. A ukoliko nisu bili upoznati, smatramo vrlo cjelishodnim i korisnim da o istom budu obaviješteni, navodi se u dopisu Mandića i Kneževića. Član predsjedništva Srpske liste sa Kosova i Metohije Nemanja Biševac osudio je određivanje pritvora za trojicu crnogorskih državljana, navodeći da se radi o nastavku terora nad nealbanskim stanovništvom u pokrajini. Nažalost, na jedan lijepi dan i događaj za manastir Visoki Dečani, ali i sve vjernike, takozvana kosovska policija je uhapsila trojicu državljana Crne Gore. Njima je određen pritvor do 30 dana i mogu da kažem da je to teror Aljbina Kurtija u svom punom sjaju. Trojica momaka nisu provocirali nikoga, bili su pristojni, kako i dolikuje hodočasnicima. Nadam se da će što prije izaći iz prištinskih kazamata, kazao je Biševac za portal 083. Socijalistička narodna partija podržat će barometar 26 koji afirmiše zajedničku obavezu ključnih političkih aktera u državi da sarađuju u cilju uspješnog zaključivanja pregovora o pristupanju Evropskoj uniji, kazao je predsjednik te partije Vladimir Joković. Premijer Milojko Spajić predstavio je nedavno barometar 26 kojim se politički akteri obavezuju da će se fokusirati na državno jedinstvo i saradnju, ostavljajući polarizujuća pitanja koja bi mogla ugroziti proces pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji, posebno mehanizmu za razrešenje tih pitanja. Joković je poručio da je barometar 26 potpuno prihvatljiv za SNP. Potpredsjednik Skupštine Crne Gore Nikola Camaj čestitao je 28. novembar Dan nezavisnosti Albanije i Dan albanske zastave predsjedniku Albanije Bajramu Begaju, premijeru Ediju Rami, predsjednici Skupštine Elizi Spiropali, građanima Albanije kao i svim Albancima širom svijeta. Camaj je istakao da ga kao Albanca posebno raduje ubrzani progres Albanije i njeni demokratski iskoraci ka Evropi i svijetu. Predsjednica Sjeverne Makedonije Gordana Siljanovska-Davkova boravit će sutra u zvaničnoj posjeti Crnoj Gori na poziv crnogorskog predsjednika Jakova Milatovića. Iz Milatovićevog kabineta saopšteno je da je posjeta Siljanovska-Davkove potvrda odličnih prijateljskih odnosa dvije države. Posjeta predstavlja potvrdu posvećenosti predsjednika Crne Gore jačanju dobrosusjedskih odnosa, jednom od ključnih vanjsko-političkih prioriteta naše države, kaže se u saopštenju. Predsjednik opštine Pljevlja Dario Vraneš kazao je da su došla nova vremena za taj grad, koji se, kako je istakao, ubrzano razvija. Vraneš je u razgovoru za Adria televiziju rekao da će unapređenje kvaliteta života građana i dalje biti prioritet lokalne samouprave. Gospodine Vraneš, svakodnevno u medijima navodite da je došlo novo vrijeme za Pljevlja. A o čemu se konkretno tu radi i šta možete nam kažete po tom pitanju? Pa definitivno je došlo novo vrijeme za Pljevlja. To najbolje pokazuje da nam u nekim momentima to priznaju čak i politički protivnici. U Pljevljima se jako mnogo radi i svi se slažu u jednom da je u zadnjih 30 godina nikada se više nije radilo infrastrukture nego upravo ove godine. Za godinu i malo više, godinu i pol dana, asfaltirali smo 72 lokalna puta, rade se termofasade na zgradama, rade se seoski vodovodi, radi se u gradu, trenutno u izgradnji 10 dječjih igrališta, a najbolji pokazatelj nam je ljudi koji dođu sa strane u Pljevlja koji nisu bili neko vrijeme, koliko su to nova Pljevlja koja se rade i razvijaju. A momak koji je nedavno spasio život jednom ljekaru u Pljevljima dobio je posao. Možete vam nešto više reći o tom lijepom gestu? Emir Lojo, mladi Pljevljak, spasio je sigurne smrti doktora Ilhana Tursumovića. Kao odgovorni ljudi, društveno odgovorni funkcioneri, obezbijedili smo posao Emiru Loju, tako da ćemo i u buduće
truditi se da razmišljamo o svakom građaninu i o svakom gestu koji naši građani urade, da ih na neki način uvažimo. U mnogim opštinama u Crnoj Gori trenutno imamo krizu vlasti. Kakva je situacija po tom pitanju u Pljevljima, odnosno da li je vladajuća koalicija stabilna? U Pljevljima je vlast apsolutno stabilna, svi koalicioni partneri delegirali su izuzetno stručne ljude kao starješine i direktore u organima lokalne uprave. Tačno je da je bilo nekih unutarstranačnih sitnih razmimoilaženja u mišljenjima, međutim to je u politici tako, ne možemo imati svo isto mišljenje, ali ono što je mnogo bitno da je vlast stabilna i da dobro funkcioniše. Koji su to glavni problemi sa kojima se Pljevlja danas suočavaju i kako mislite da ih rešite? Pa, najveći problem, kao i većina opština na sjeveru Crne Gore, je iseljavanje. Pljevlja su za 20 godina izgubila 12.000 stanovnika. Najveći naš problem jeste nezaposlenost i zagađenje. Prvi problem nezaposlenosti pokušavamo, intenzivno ga rešavamo, a to je otvaranje proizvodnih radnih mjesta, dok zagađenje će se, mislim, umanjiti sa izgradnjom toplifikacije koja je počela ove godine. Kakvu viziju Pljevalja nudite građanima u narednom periodu? Pa, Pljevlja su stari grad, posle Kotora najstariji grad u Crnoj Gori sa velikom tradicijom, bogatom istorijom. Pljevlja su izuzetno bogata svim prirodnim resursima. Obično se svi osvrću prvo na rudnik, na energetiku, međutim, vizija moja Pljevalja je da u nekom budućem periodu to bude i poljoprivreda. Mi smo ove godine u lokalnom parlamentu usvojili jednu odluku gdje je agrobudžet 5% od ukupnog budžeta, tako da je ove godine agrobudžet bio 1.056.000 evra i mi smo već osjetili neke benefite. Ove godine u Pljevljima otkupljeno je oko 2 miliona litara mlijeka. Kao što znate, pljevački sir je na 9. mjestu na svijetu, tako da u nekoj budućnosti treba se mnogo više okrenuti ulaganju u infrastrukturu i razvoju poljoprivrede. Kako ocjenjujete saradnju sa vladom Crne Gore i ostalim institucijama sa državnog nivoa? Saradnja trenutna sa vladom Crne Gore je izuzetno dobra. Mi smo svjesni da je vlada u jednom teškom stanju, da su došli na čelo države u jedno zapušteno stanje, da sad nije lako sve odjednom preko noći sve to riješiti. Međutim, najvažnije je da je komunikacija sa vladom dobra. Vlada se polako okreće Pljevima, odnosno kako je to ranije bilo zadnjih 30 godina. Evo, očekujemo izgradnju nove bolnice, krenula je toplifikacija, tako da mislim da će biti dobro. I na samom kraju, u poslednje vrijeme aktualizovano je pitanje Dan opštine Pljevlja. Možete vam reći o čemu se tu radi? Pa, Dan opštine Pljevlja od 1945. godine na ovamo bio je 20. novembar. Međutim, apsolutna volja građana Pljevalja je da to bude 27. oktobar, zapravo dan koji je bio do 1945. 27. oktobra Pljevlja su oslobođena dva puta, 1912. godine od Turske, a 1918. godine od Austro-Ugarske. Odbornici u lokalnom parlamentu su velikom većinom izglasali odluku. Ja se nadam da će vremenom vlada shvatiti da je to želja građana opštine Pljeve, da ćemo dobiti saglasnost i da će to biti novi dan opštine Pljeve. Info Plus nastavljamo ostalim vijestima koje su obilježile dan. Singapurska luka Tuas zainteresovana je za saradnju sa lukom Bar, saopšteno je nakon sastanka premijera Milojka Spajića sa ministarkom za trgovinske odnose Singapura Grace Fu. Luka Singapur, koja i danas privlači veliki broj direktnih stranih investicija, posluje u 45 zemalja na 179 lokacija i ima 66 terminala. Zainteresovani su i za saradnju sa lukom Bar, koja bi mogla biti čvorište za Balkan i šire. Premijer Spajić ocijenio je da Luka Bar nije valorizovana na adekvatan način, a ima veliki potencijal. Putna mreža je jedno od ključnih nacionalnih dobara i osnova za performanse crnogorske ekonomije i treba je redovno održavati, nadograđivati i obnavljati. Ocijenili su ministarka saobraćaja Maja Vukičević i direktor stalnog sekretarijata transportne zajednice Matej Zakonšek. Vukičević i Zakonšek su na sastanku razgovarali o akcionim planovima sljedeće generacije za period od naredne do 2027. godine,
koje je odobrio regionalni upravni odbor. Očekuje se da će na predstojećem 7. ministarskom savjetu isti poslužiti kao mapa puta za dalje unapređenje različitih vidova transporta. Cilj Ministarstva javne uprave su novi kvalitetni zakoni kao poluga državnog sistema, saopštio je ministar Maraš Dukaj. On je naveo da je predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o državnim službenicima i namještenicima, kojim se jača meritokratija, profesionalizacija državne uprave i sigurnost zaposlenih, upućen Evropskoj komisiji na mišljenje. Naš cilj su kvalitetni zakoni i snažan sistem kao servis države, građana i privrede. Na tom putu nema oklijevanja, istakao je Dukaj. Elektroinženjeri svojim inovacijama oblikuju svijet, a sadašnje i buduće generacije elektroinženjera bit će okosnica ubrzanog razvoja i transformacije energetskog sistema, zasnovanog na održivim rješenjima. Poruka je sa skupa elektroinženjera Crne Gore. Predsjednik odbora direktora elektroprivrede Crne Gore Milutin Đukanović, otvarajući skup, kazao je da je elektroenergetika istorijska šansa za Crnu Goru. Elektroprivreda Crne Gore je svoje planiranje razdvojila na dva dijela. Na dugoročno planiranje, hidroelektrane, gasne i sistem odmah i sad. Prvo što treba da realizujemo je proizvodi gdje trošiš. Druga poslovna filozofija elektroprivrede koja može da se primijeni odmah i sad je da koristimo hidroenergetsku infrastrukturu za priključenje solarnih elektrana, rekao je Đukanović. Televizija Adria dužna je da u skladu sa Zakonom o audiovizuelnim medijskim uslugama objavi informaciju o izrečenoj mjeri koja glasi: Agencija za audiovizuelne medije izrekla je emiteru opšteg televizijskog programa Adria TV upozorenje zbog toga što je 9. i 10. novembra prekršio pravilo da se političko oglašavanje ne smije emitovati 15 minuta prije programa namijenjenog maloljetnicima. Uvaženi gledaoci, pratili ste Info Plus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a vašoj pažnji od 18 sati 45 minuta preporučujem utakmicu Lige šampiona između fudbalera Crvene zvezde i Stuttgarta. Pratite nas i na portalu adria.tv. Hvala na pažnji, do narednog gledanja. Uvaženi gledaoci, nakon jučerašnjeg sunca očekuje nas umjereno do pretežno oblačno, ponegdje sa slabom kišom, prvenstveno na jugu zemlje. Na sjeveru će biti promjenjivo oblačno sa sunčanim periodima i uglavnom suvo. Tokom jutra se mjestimično po kotlinama očekuje magla, koja se u nekim oblastima može duže zadržati tokom prije podneva. Vjetar će biti slab, promjenjivog smjera. Na sjeveru ponegdje umjeren južni. Jutarnja temperatura vazduha će se kretati od minus 3 do 9. Najviša dnevna od 8 do 17 stepeni. U Podgorici će biti promjenjivo oblačno, a krajem dana nas očekuje slaba kiša. Vjetar će biti slab, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 7, najviša dnevna 13 stepeni.